Dobroveče, poštovani gledalci, pratite vesti javnog servisa Televizije Kosova. Premijer Aljbin Kurti izjavio je da nije upoznat sa bilo kakvim planiranim susretom u Briselu sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem tokom decembra meseca. Kurti je rekao da su on, kao premijer, vlada i institucije Kosova uvek bili posvećeni, konstruktivni i kreativni, ali da je od događaja u Banjskoj prioritet Kosova bezbednost. Želimo normalizaciju odnosa sa Srbijom, ali ne možemo da imamo normalizaciju bez bezbednosti, što znači da kriminalci ne bi trebalo da budu slobodni kao što se radi u Srbiji, naglasio je Kurti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da parlamentarni izbori 17. decembra neće biti održani u srpskim sredinama na Kosovu, jer kako je naveo, kosovski premijer Aljbin Kurti ne želi da Srbima omogući da imaju osnovna i prirodna prava. Kako je istakao, od međunarodne zajednice očekuje reakciju, ali ništa više od toga, jer da bi Srbi glasali, moramo najpre da priznamo Kosovo. Uslov da se u srpskim sredinama na Kosovu održe izbori za parlament Srbije je da Beograd prizna Kosovo, a to se neće desiti. Ovo je danas izjavio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić povodom odluke zvanične Prištine da Kosovo i Srbija najpre treba da postignu poseban sporazum kako bi birači i srpske zajednice na Kosovu mogli glasati na teritoriji Kosova. Prethodno je saopšteno da vlada Kosova neće dozvoliti održavanje izbora za Skupštinu Srbije na teritoriji Kosova bez zahteva vlade Srbije. Upućivanje direktnog zahteva Srbija vidi kao priznanje. Stoga zvanični Beograd saopštava da na Kosovu neće biti izbora za Skupštinu Srbije i pored reagovanja Evropske unije. Mi moramo da priznamo Kosovo da bi Srbi mogli da učestvuju na izborima. Tačka. Dakle, ništa više i ništa manje. I znaju to svi ljudi u Evropi. Dobro je da će da reaguju, ali od te reakcije, naravno, mi nećemo mnogo toga da imamo. A opet im hvala. Dakle, neće biti izbora u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji. Međunarodna zajednica poziva vladu Kosova da pronađe način za održavanje izbora. Iz Evropske unije su nedavno saopštili da sa žaljenjem konstatuju da vlasti u Prištini nisu dozvolile ustaljenu praksu, da se kosovskim Srbima dozvoli da glasaju na Kosovu, kao i da ta odluka nije u skladu sa duhom dijaloga. U međuvremenu, kako je saopštila Republička izborna komisija, za birače sa Kosova određuje se 51 biračko mesto u 4 opštine u Srbiji – u Kuršumliji, Vranju, Raški i Tutinu. Vozači na severu Kosova moći će da preregistruju vozila na RKS tablici u narednih 15 dana, pošto je vlada Kosova produžila rok za preregistraciju na osnovu zahteva koji je uputila policija Kosova za region Sever. Taj zahtev je poslat uoči isteka roka koji je vlada prethodno dala do 1. decembra. Kako se dodaje, odluka je usledila kao rezultat zahteva i velikog interesovanja za registraciju vozila na RKS registarske tablice. Zatražili smo od Ministarstva unutrašnjih poslova da ako je moguće produže rok, kaže Veton Ilšani, zamenik direktora Kosovske policije za region Sever. I taj rok je produžen. Vlada Kosova je na elektronskoj sednici donela odluku o produžetku roka do 15. decembra. Sednica predsjedništva Skupštine Kosova, koja je bila zakazana za danas, odložena je zbog nedostatka kvoruma, a na dnevnom redu Skupštine Kosova danas je samo jedna tačka – pitanje poslanika. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani 15. decembra obratit će se Skupštini Kosova, potvrdio je nakon sastanka predsjedništva Skupštine Besnik Tahiri. On je naglasio da će dan ranije, 14. decembra, održati se sednica na kojoj će se poslanici u drugom čitanju izjasniti o budžetu. Tahiri je kritikovao vladu što nije uzela u obzir ni jedan amandman koji je predložila opozicija. Ministar unutrašnjih poslova Đelja Svečlja tokom zvanične posete Hrvatskoj sastao se sa potpredsjednikom vlade i ministrom unutrašnjih poslova Davorom Božinovićem. Ovom prilikom upoznao sam Božinovića o našem zalaganju i rezultatima u borbi protiv bilo koje vrste kriminala koji utiče na sigurnost naše zemlje i naših građana, te mu zahvalio na kontinuiranoj podršci Hrvatske i na spremnosti na produbljivanju saradnje dva naša ministarstva,
napisao je ministar unutrašnjih poslova na Facebooku. Sveće je najavio da su razgovarali o bezbednosnoj situaciji i mogućim rizicima za destabilizaciju regiona. Karate klub Brezovica i Štrpca beleži zapažene rezultate na brojnim takmičenjima. Mogu se pohvaliti učešćem na brojnim takmičenjima i u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Severnoj Makedoniji, kao i postignutim rezultatima. Na takmičenju u Gračanici naše karatistkinje osvojile su svih 8 medalja, rekao je za RTK 2 trener karate kluba Brezovica Stefan Doganđić. Takmičenje se održalo u Gračanici, trofej Gračanica. Učestvovalo je naših 8 takmičara, tačnije 8 naših devojaka. Takmičenje je bilo dosta jako, bila je jaka konkurencija. Učestvovalo je oko 105 takmičara. Naše devojke su ostvarile odličan uspeh. Osvojili su 8 medalja, od toga 3 zlatne, 4 srebrne i jednu bronzanu medalju. Ovim putem bih isto htio da se zahvalim karate klubu Senši iz Gračanice na odličnoj organizaciji. Sada u decembru imamo takmičenje u Beogradu, Kup Srbije. Nadam se da ćemo da budemo spremni za to takmičenje. Naš klub broji oko 30 aktivnih članova. Imamo uzrast od 6 do 17-18 godina. Nikolija Mladenović, koja je osvojila zlatnu medalju, ističe da je jako zadovoljna postignutim rezultatima. U pitanju je bilo takmičenje u katama i u borbama. Ovog puta smo se takmičili samo u borbama. Takmičenje je bilo u Gračanici. Imalo je ukupno 104 takmičara iz Leposavića, Mitrovice, Zubinog potoka i mi smo učestvovali. Treniram karate već 7 godina. Nije mi prva medalja, imam ukupno 13 medalja, imam 7 zlata, 5 bronze i jedno srebro. Pored karate treniram i odbojku. Karate klub Brezovica osnovan je 1999. godine, a trenutno ima 30 članova. Mogu se pohvaliti učešćem na brojnim takmičenjima u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Makedoniji, kao i postignutim rezultatima. U Beogradu je otvoren 17. sajam etno hrane i pića na kojem do nedelje 3. decembra izlaže više od 300 proizvođača tradicionalnih prehrambenih proizvoda iz Srbije i regiona. Pored očuvanja i zaštite receptura i geografskog porekla, sajam etno hrane i pića treba da pomogne proizvođačima da svoje visoko kvalitetne proizvode iznesu na tržište, promovišu i pretvore ih u robne marke. Na sajmu je izložena i tradicionalna hrana sa Kosova. Hrana nije samo hrana. To je i nasleđe, kultura, ali i poslovna mogućnost. O ovome upravo govori smotra Sajam etno hrane i pića, koji promoviše tradicionalan način pripreme hrane, otvarajući poslovne mogućnosti za izlagače. Među 300 izlagača u Beogradskom sajmu je i udruženje Tradicija kroz vekove iz Batusa, sela kod Gračanice, koje predstavlja tradicionalnu kuhinju sa Kosova, a ovoga puta posebno mesto na stolu ima hleb. Obredni hlebovi prate ceo ciklus čoveka od rođenja pa do smrti. Tako da je u toj brošuri urađeno i samo na stolu gde je bilo posluživanje, bila je prezentacija svih naših hlebova, gde su posetioci sajma mogli da degustiraju. Hrana je sastavni deo života i sastavni deo naše kulture, naše nematerijalno nasleđe Kosova. Znači, mi smo, toliko imamo tu bogatu našu istoriju, našu tradiciju, da trebamo da se ponosimo tim, da trebamo i da pokazujemo, da mesimo, zato što su naši proizvodi identični. Upravo su autentičnost i tradicionalan način pripreme hrane glavni aspekti sajma. Stoga ponuda od domaćih jela, zimnice, sokova, rakije pa sve do organske hrane ima za cilj da afirmiše ove proizvode kao prvorazredne tržišne i izvozne artikle. Raznovrsnost hrane i regiona privlači posetioce. Dođemo porodično, ja i moj suprug, prvo uživamo u ambijentu, uživamo u ovoj ponudi, uživamo u raspoloženju. I posebno nas raduje svako ko izađe nosi nešto, pa gde ćete lepše. Vidim zanimljive proizvode, kupimo po nešto i... Cilj ovog sajma je da ovakva hrana postane nezaobilazni element turističke ponude i da se malim proizvođačima otvori tržište. A na njemu svoje mesto traže i žene Kosovskog udruženja.
I ako živimo na Kosovu, znači sve to može da se plasira na Kosovu i da se naruči, znači sa Kosova, da bude proizvodnja dole, a distribucija gore u centralnoj Srbiji ili bilo gde sa strane, kako ko, sve zavisi od volje mušterije. Ovo mnogo znači za sve nas. Inače, dole kod nas je jako teško što se tiče posla, a privatni biznisi i porodični biznisi, porodične znači, kompanije koje planiraju neki svoj posao u bliskoj budućnosti, sajmovi su idealni za sklapanje ugovora, poslovnik i ostalo to što treba. Na štandovima se održavaju i tribine o razvoju sela i proizvodnji hrane uz promociju poboljšanja kulture ishrane i zdravlja stanovništva, očuvanja tradicije i nacionalnog identiteta. Najboljim eksponatima u više robnih grupa biće dodeljena priznanja. A na Kosovu je prevladavalo umereno do potpuno oblačno, toplo i vetrovito. Danas je maksimalna temperatura iznosila 18 stepeni. I sutra će se zadržati vetrovito i nadprosečno toplo vreme. U nedelju se očekuje pad temperature uz moguću kišu i maksimalnu temperaturu do 7 stepeni. Pratili ste vesti na srpskom jeziku. Prijetan vikend!